pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Srpski premijer Aleksandar Vučić izjavio je za nemački konzervativni dnevnik povodom napada u Srebrenici da neće promeniti svoju politiku i da se mora stvoriti zajednička budućnost za sve, pa i njegove napadače. Neću promeniti svoju politiku, moja ruka je i dalje ispružena prema Bosni i Hercegovini. Moramo da mislimo na budućnost i da stvaramo osnovu za bolji život Bošnjaka i Srba, rekao je Vučić i dodao kako ga je incident još više uverio da se svi napori moraju uložiti u pomirenje, prenosi agencija Tanjug. Osim toga, Vučić je izneo optužbe na račun bosansko-hercegovačke policije. Slutio sam da će me izviždati, računao sam i sa uvredama, ali nisam računao sa tim da ću biti izložen organizovanom napadu, rekao je premijer Srbije Aleksandar Vučić. A Savet ministara Bosne i Hercegovine najoštrije osudio napad na predsjednika vlade Srbije Aleksandra Vučića na komemoraciji u Potočarima i zatražio od Ministarstva bezbednosti Bosne i Hercegovine da u hitnom roku dostavi detaljnu analizu svega što se tog dana dešavalo u memorijalnom centru. Resorno ministarstvo treba da dostavi zaključke o merama koje treba da preduzmu sve nadležne agencije, a od tužilaštva Bosne i Hercegovine traži da se pronađe i procesuira odgovorni za napad. Iako put Nova Pazova-Busije nije u nadležnosti opštine Stara Pazova, zbog važnosti za meštane Nove Pazove, i on je uvršten među projekte koje realizuje Direkcija za izgradnju. Teritorija na kojoj se nalazi put je teritorija opštine Zemun i upravo sa predsjednikom ove opštine, direktor Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova, Nedeljko Kovačević je u stalnom kontaktu. Nedavno su bili zajedno sa direktorom Direkcije za puteve i direktorom Beograd puta na terenu i uvidjeli da ništa nije sporno osim papirologije oko imovinsko-pravnih odnosa. Kada se reše imovinsko-pravni odnosi, ovaj put će biti asfaltiran, što će omogućiti bolju saobraćajnu komunikaciju naše opštine i opštine Zemun. Ovim putnim pravcem brže će se stizati i do autoputa Beograd-Zagreb, što će biti izuzetno važno i za privredu, istakao je u nedavnom razgovoru za našu medijsku kuću direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. A u Staropazovačku gimnaziju Branko Radičević upisano je 110 učenika. U prvom roku je upisano 85, a u drugom 25 đaka. Direktor Miroslav Opavski očekuje da će se konačan broj učenika prvog razreda znati u septembru mesecu. Pored narodne kuhinje ovih julskih dana u opštinskoj organizaciji Crvenog krsta aktualne su i akcije dobrovoljnog davanja krvi kao i obuka najmlađih za aktivnosti u Crvenom krstu. Programom planirane akcije dobrovoljnog davanja krvi nastavljaju se i tokom celog jula meseca, kaže Milan Skoko, sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta. Iako se u letnjim mesecima obično smanji broj korisnika narodne kuhinje, ovog leta se broj korisnika narodne kuhinje značajno povećao, rekao je Milan Skoko. A 70. poselo Feniks i prijatelji održat će se sutra uveče u prostorijama kluba za dnevni boravak. Jubilarno poselo će biti uglavnom muzičko i bit će to prilika da se više pažnje posveti članovima Feniksa i prijateljima koji na susrete dolaze. U muzičkom delu programa će pored staropazovačkih muzičara učestvovati i Miodrag Mića Kostić. Feniksovo poselo počinje sutra u 19:00. Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove i Srpsko kulturno-umetničko društvo Oplenac iz Toronta nastupili su u subotu uveče zajedno na letnjoj pozornici ispred Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi. Brojna publika uživala je u igrama iz Šumadije, vlaškim i šopskim igrama, igrama iz Baničke Morave domaćina, dok su gosti izveli igre iz Jasenice, okoline Niša, igre iz Bosilegradskog krajišta, koje su izazvale i najviše aplauza. Društvo Oplenac iz Toronta gostovalo je prvi put u Novoj Pazovi, a ovaj je koncert rezultat prijateljstva njihovog umetničkog rukovodioca Vladimira Spasojevića sa Novopazovčanima u čijim je društvu nekad radio. U nastavku vesti govorimo o sportskim temama. U Novom Sadu je u subotu i juče održano finale prvenstva Srbije za juniore u streljaštvu, na kome su učestvovali i takmičari iz streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove. U konkurenciji juniorki Marija Kolarević je osvojila drugo mesto u gađanju malokalibarskom puškom 3x20. Ekipno također u konkurenciji juniorki ekipe Jedinstva je zauzela drugo mesto u disciplini 60 metaka ležeći sa 1782,5 upucanih krugova.
U okviru priprema za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodina, fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca odigrali su juče prijateljsku utakmicu protiv Rada u Beogradu. Superligaš sa Banjice je pobedio sa 3-1, a to im je bila generalna proba pred početak prvenstva naredne nedelje. Omladincu je ovo bila druga provera posle početka priprema, pošto su u subotu izgubili od Donjeg Srema u Pećincima sa 2-1. Narednu utakmicu srpskoligaša iz Novih Banovaca će igrati protiv Cementa u Beočinu. A vreme sutra sunčano i umereno toplo, duvaće umeren do jak severozapadni vetar uveče u slabljenju. Minimalna temperatura oko 17 stepena, maksimalna dnevna 28 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.